Gradonačelnik Gračanice Nusret Helić informisao je predstavnike federalne vlade o lokalnim problemima i potrebama. Gračanica ostaje fokusirana na privredu i poduzetništvo. Ono što je Gračanica rekla da su problemi, prije svega premijer, ovi ministri su rekli da u budžetu imaju odgovarajuće pare za lokalne zajednice i da ćemo kroz javne pozive aplicirati i sigurno dobiti sredstva koja će pomoći uz naša sredstva da napravimo još jedan iskorak kad su u pitanju građani Gračanice. Federalna vlada će podržati razvoj Gračanice, obećao je premijer Nermin Nikšić nakon obilaska novo izgrađene sportske dvorane bazen i sastanka sa članovima Udruženja poslodavaca Gračanice. Gračanica pod posebnom paskom, pod posebnom pažnjom jer ljudi ovdje su pokazali izuzetno poduzetništvo, spremnost, opredljenost da rade, da se bore, da stvaraju. I zbog toga posebnu pažnju imamo prema Gračanici koja je jedna od lokalnih sredina koja ostvaruje suficit, što sigurno kad je u pitanju odnos izvoza i uvoza, i to je sigurno nešto što vlada mora prepoznati i podržati. I u gradskoj upravi Gradačca su uvjereni da će u saradnji sa federalnom vladom brže i lakše rješavati najvažnija lokalna pitanja. Iskoristili smo priliku i da obiđemo dvije jako važne lokacije, dvije institucije kulture na području grada i historijske spomenike, dakle džamiju Huseiniju koja je nažalost u proteklom periodu bila predmet jednog velikog požara. Premijer se na licu mjesta vidio sa razmjerama štete, a evo danas smo tu i na kuli Husein kapetana Gradaščevića gdje se upravo izvode radovi na restauraciji i sanaciji kompleksa starog grada. I evo, drago nam je što možemo konstatovati da će saradnja između gradske administracije, uprave i vlade federacije na realizaciji ovih i drugih projekata biti nastavljena i u ovoj godini. Između ostalog, predstavnici federalne vlade razgovarali su sa gradonačelnicima Gračanice i Gradačca i o evropskom putu Bosne i Hercegovine.